Odgovor na vaše pitanje je potvrdan. Osim podrške potencijalnim članicama u EU, ta institucija daje pomoć za primjenu najboljih iskustava, najboljih zakonskih rješenja, naravno prilagođenih svakom kandidatu pojedinačno, ali i pored toga EU pruža mogućnost korištenja predpristupnih fondova kako bi se podigao na jedan veći nivo znanje javnih službenika i drugih građana Crne Gore i kako bi se obezbijedilo određena sredstva za infrastrukturni razvoj. Mislim da je državno rukovodstvo Crne Gore glasnije od predstavnika drugih pretendenata na članstvo u EU s potpunim pravom govorilo o potrebi izdašnije finansijske podrške EU članicama potencijalnim u smislu razvoja infrastrukture, pravdajući to jednom apsolutno logičnom činjenicom da bez razvoja infrastrukture ne može doći do rasta i razvoja ekonomije, a ako nema rasta ekonomije, teško možemo u punom smislu i sa punim efektima sprovesti ukupnu demokratizaciju društva. Dakle, mi u Crnoj Gori i u Podgorici smo jako svjesni da primjenjujući standarde koje baštine i još veću vladavinu prava, afirmaciju građanskih sloboda, eliminisanje biznis barijera, afirmaciju multikulturalnosti koja je jako utemeljena već od ranije u crnogorskom društvu. Dakle, znamo da primjenom tih standarda u perspektivi stvaramo prilike za mnogo kvalitetniji život građana Crne Gore, ali to je kvalitet koji treba da obezbijedimo na neki srednji ili duži rok. Međutim, i u tom međuintervalu treba raditi i razvijati infrastrukturu, razvijati ekonomiju i demokratiju i mislim da mi u Podgorici imamo svijetle primjere korištenja tih predpristupnih fondova i kada je u pitanju obuka, kada je u pitanju edukacija. Imamo nedavno sproveden jedan važan projekat Re Tour gdje smo uspjeli da veliki broj turističkih vodiča edukujemo na adekvatan način. Ukoliko imate neke projekte u kojima ostvarujete saradnju sa građanima, sa civilnim sektorom, ukoliko ostvarujete saradnju sa drugim opštinama ili ukoliko je ta saradnja prekogranična, onda imate još veće šanse da pristupate tim fondovima i da obezbijedite adekvatna sredstva. Jedan od svijetlih primjera takve saradnje je iskorištenje za unapređenje naše infrastrukture na Kakaritskoj gori, jer smo, zahvaljujući podršci Evropske unije, izgradili ženski paviljon za korisnike, to jest korisnice centra za rehabilitaciju i resocijalizaciju korisnika psihoaktivnih supstanci. Mislim da vama kao mladim ljudima koji ste ili u procesu obrazovanja ili ste tek zasnovali radni odnos, možda bi vam bilo najpraktičnije da vam predstavim jedan kroz konkretan primjer model komunikacije glavnog grada kada je u pitanju korištenje tih fondova za razvoj infrastrukture. Mislim da vi kao žitelji Podgorice imali ste prilike puno puta da čujete od predstavnika gradske vlasti da je najvažniji infrastrukturni komunalni projekat izgradnje sistema za pročišćavanje otpadnih voda i možda smo u jednom dijelu javnosti mogli da čujemo kritike zašto taj objekat već nije izgrađen. Ja mislim da ta kritika nije opravdana jer svo vrijeme koje je iza nas je iskorišteno da taj projekat pripremimo kvalitetno. I mi smo u glavnom gradu bili fokusirani na nekoliko tačaka. Trebalo je najprije obezbijediti planske pretpostavke, dakle da u detaljnim urbanističkim planovima i u prostornom urbanističkom planu se stvore kvalitetne pretpostavke za gradnju tog kompleksa. Zatim je bilo neophodno obezbijediti adekvatne studije koje su na optimalan način definisale model gradnje, budući model gradnje tog sistema. Zatim je bilo važno govoriti o ekološkom aspektu, izraditi studije koje treba da odgovore na ta pitanja. Bilo je također važno obezbijediti kvalitetan finansijski aranžman. Dalje trebalo je raditi na obezbeđenju bespovratnih finansijskih sredstava i dalje razvijati kolektorsku mrežu ka gradu kako bi taj sistem bio isplativ i kako ne bi došlo do značajnog uvećanja tarifa za građane koji na kraju treba da koriste taj sistem. Dakle, svo to vrijeme je vrlo dobro iskorišteno da obezbijedimo kvalitetne pretpostavke za izgradnju tog sistema. Da smo prije nekoliko godina, kako nas pojedini kritikuju, ušli u određene finansijske aranžmane, oni bi bili značajno nepovoljniji nego ovaj koji smo uspjeli da obezbijedimo tokom prošle godine. Dakle, kada se glavnom gradu
nudio kreditni aranžman koji je iznosio preko 4 ili 5% kamatne stope sa vrlo malim grace periodom i uz mogućnost da svega 50% toga projekta isfinansiramo, ne znam da li sam pomenuo da on ukupno iznosi negdje blizu oko 50 miliona eura. Dakle, to su sve bili uslovi koji glavnom gradu nisu odgovarali. Uz pomoć vlade Crne Gore, mi smo obezbijedili komunikaciju sa KfW, Njemačkom razvojnom bankom, koja nam je dala vrlo povoljne kreditne uslove. Kroz dva kombinovana kredita smo obezbijedili 35 miliona eura, vrlo povoljne kamatne stope i vrlo optimalan grace period. Dakle, kroz svo vrijeme koliko smo pripremali projekat, radili smo na tome da građane što manje opteretimo, odnosno da po što povoljnim uslovima uspijemo da vratimo taj kredit. Osim toga, vjerujem da jedan od najvažnijih faktora za našu dalju i uspješnu integraciju jeste 21. maj 2006. godine kada smo obnovili državnu nezavisnost i kada smo i mi kao glavni grad jedne nezavisne države postavili vidljiviji za brojne međunarodne organizacije i asocijacije i danas možemo s ponosom da istaknemo da je Podgorica, na primjer, dio mreže zdravih gradova u kojoj članstvo ostvaruju brojni evropski glavni gradovi brojnih država.